U nastavku vam donosimo 10 citata svetogorskih monaha koji će dotaći svako srce. Poludeo bih od nepravde ovoga sveta da ne znam da će posljednja reč biti na Gospodu Bogu. Pajsije Svjetogorac. Ljudima se ne mogu dati tuđa krila. Oni moraju da se trude da dobiju svoja. Simeon Atoski. Ako vam se u kuću unese prljavština, ne pitajte odakle dolazi, odmah je bacite. Ako vam u um padaju misli osude, ne pitajte se da li su u pravu ili ne, one su samo prljavština. Siluan Atonski. Strpljenje počinje ljubavlju. Da biste izdržali čoveka, morate biti povređeni za njega. Pajsije Svjetogorac. Bog nas uvek okružuje onim ljudima sa kojima treba da se lečimo od svojih nedostataka. Simeon Atoski. Kada je bunar spreman, voda se pojavljuje sama. Kada je srce čisto, ne može da ne voli. Simeon Atoski. Živi samo onaj ko se prepravlja. Bez toga svaki život je samo raspad. Siluan Atonski. Molitva je kiseonik duše. Pajsije Svjetogorac. Bog svojom ljubavlju puca kroz večnost u mala srca ljudi i nikada ne promašuje. Simeon Atoski. Dušo moja, kada se u nama nalazi deo radosti rajske, onda je carstvo Božije u nama. Nasuprot tome, kada imamo u sebi teskobu i grižu savesti, onda u sebi imamo deo pakla. Velika je stvar da čovek bude kadar da na ovome svetu oseti deo rajske radosti, a to nije teško postići. Ali, nažalost, egoizam nas sprečava od te duhovne veličanstvenosti. Starac Pajsije Svetogorac.